ispija novu čašu u vaše zdravlje. Jer smatra da u ovom trenutku vam je to najvažnija stavka, pored naše katoličke vjere. Hvala vam što ste uveličali ovu naš susret gore u našem svetištu. Prvi put ja doživljavam vaš nastup u ovakvom jednom baštinskom prostoru. Neka vas dragi Bog čuva. Neka vas sveti Juraj bude zagovornik vezano za vaše poslanje i način na koji vi uveseljavate i na neki način čuvate našu kulturu, našu tradiciju i naše korijene. Neka vam i vama i vašoj obitelji zaista plaća dođe od jučerašnjega presvetoga srca Isusova. U zdravlje svima vama. Manje od 120 sekundi. Nisam nastoji se uklopiti, nisam zadovoljan.